U nedelju 7. oktobra na terenima Park sportova održano je prvo kolo državnog šampionata u hokeju na travi u muškoj i ženskoj konkurenciji. Na ovom turniru učestvovali su ekipe Subotice, Novoga Sada, Beograda i Pančeva. Subotičke ekipe ostvarile su polovičan uspeh. Muška ekipa hokej kluba Spartak Elektro Vojvodina je bila bolja od ekipe Čukarički iz Beograda sa 9:2 i od Dinama iz Pančeva sa 3:0, dok su poraz doživjeli od ekipe Elektro Vojvodina iz Novoga Sada sa 4:5. Devojke hokej kluba Spartak Elektro Vojvodina su pobedile Elektro Vojvodinu Novi Sad sa 3:1, a u drugoj utakmici su izgubile do hokej kluba Baske iz Beograda sa 0:5. Naredno kolo se igra za 2 sedmice u Novom Sadu.